120 sekundi Televizije Banat. Epidemijski brojevi su sve manji, u bolnicama je manje od 3000 obolelih od COVID-19, a u najtežem stanju na respiratoru je 168 pacijenata. Lekari pozivaju na vakcinaciju i apeluju na odgovornost svakog od nas kako bi se povoljan epidemijski trend nastavio. Dom zdravlja Alibunar obaveštava sugrađane da zbog radova na renoviranju unutrašnjosti vakcinalni punkt se pomera u prostorije dečijeg dispanzera Doma zdravlja Alibunar. Vakcinacija protiv virusa COVID-19 u prostorijama dečijeg dispanzera odvijaće se od danas do završetka radova. Dodela nagrade učesnicima 61. konkursa likovne manifestacije za decu i omladinu nagrada Paja Jovanovića biće upriličena u četvrtak 16. decembra u 12 sati u svečanoj sali Gradske kuće. Nagrađeni radovi mogu se pogledati na izložbi koja će biti postavljena u galeriji Doma vojske. Pevačka grupa Istok 10 u četvrtak 16. decembra sa početkom u 19 časova u sali bioskopa Kulturnog centra Vršac održaće novogodišnji koncert pod nazivom Dobro veče komšije. Na koncertu 16. decembra publika će imati prilike da čuje najpoznatije narodne pesme Banata, Vojvodine i Srbije, ali da uživa u pesmama na severno-makedonskom, rusinskom, rumunskom, hebrejskom i ukrajinskom jeziku. Gradski muzej Vršac u četvrtak 16. decembra 12 časova organizuje prvu u ciklusu božićnih radionica. Deca će slušati priču o Božiću kao inspiraciju za pravljanje božićnih venčića i čestitki kako bismo se pripremili za radosni praznik detinci. Program je ograničen na 20 dece. Na božićnoj kreativnoj radionici koja je upriličena u Češkom domu u Krušici okupio se veliki broj dece, a u duhu predstojećih praznika nastala su mnogobrojna mala umetnička dela. Češka beseda Krušica pod pokroviteljstvom Nacionalnog saveta Češke nacionalne manjine organizovala je lepo druženje za mališane sa ciljem očuvanja tradicije i čeških običaja. 16. decembra u vremenu od 9 do 12 sati u Vršcu će bez struje ostati Panonska ulica od broja 48 do broja 72. Do kraja dana oblačno i hladno, najviša dnevna temperatura do 3 stepena. 120 sekundi Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.